Pre neki dan se saznalo da Nemačka više neće slati tešku vojnu opremu u Ukrajinu. Pre toga da Amerika ipak ne dozvoljava upotrebu raketa dugog dometa za gađanje ciljeva na ruskoj teritoriji. A obećani veliki paket pomoći Velike Britanije je na čekanju. Juče je stiglo i novo otkazivanje. Francuska neće dodeliti Ukrajini obećanih 3 milijarde evra zbog velikog budžetskog deficita. To je obelodanio francuski ministar odbrane Sebastian Lecornu, prenosi Politico. U Kijevu muk i neverica. Odluka da se Ukrajini dodeli do 3 milijarde evra pomoći 2024. godine sadržana je bila u bilateralnom bezbednostnom sporazumu između Kijeva i Pariza, koji su Zelenski i Makron potpisali još u februaru. I Kijev je na te pare ozbiljno računao. Ali, kako piše Politico, Francuska je bila prinuđena da smanji izdatke za pomoć Ukrajini, pošto bi budžetski deficit za 2024. mogao da iznosi oko 6% BDP-a zemlje. Francuski ministar odbrane je napomenuo da dodatni troškovi za pomoć Ukrajini neće biti traženi od parlamenta do kraja godine. Prema izveštaju Monda, na koji se poziva Aerotime, najbliži saradnici predsjednika Francuske Makrona razmatrali su mogućnost slanja polovnih rafala u Ukrajini, ali je i taj predlog naišao na oštro protivljenje ministra odbrane. Makron je potom u junu ove godine obećao da će prve borbene avione Mirage 2000 isporučiti u Ukrajini do kraja ove godine, ali Korn je 8. oktobra saopštio da je isporuka odložena. Ne može biti reči o slanju vojnika sa ciljem učešća u sukobima u Ukrajini, izjavio je letos Lecornu radiju RMC. Hteli smo da saopštimo našim saveznicima o tome šta još možemo da uradimo. Razmatrale su se različite hipoteze, ali ne i o slanju vojske za učešće u borbama, kako su to neki protumačili. Makron je izjavio da nećemo biti saučesnici u ovom sukobu. Međutim, da li smo sve pokušali na tom polju između slanja oružja, kao što to sada radimo, i saučesništva, odnosno direktnog rata sa Rusijom? Da li ima još puteva koji nisu isprobani, pitao se Lecorn. Te dileme su ostale, a stiče se utisak da je Francuska, koja je donedavno posticala saveznike na pomoć Kijevu, reterirala i polako počela da se hladi. Mediji su ranije pisali da je Češka potrošila 5 puta više novca na kupovinu ruske nafte i gasa nego na pomoć Ukrajini. Slovačka i Mađarska su protiv članstva Ukrajine u NATO-u, a Amerikanci imaju preča posla na unutrašnjem planu. Sve se više čini da će Kijev morati da prihvati realnost i počne da se ponaša na nov način.